Na mjeri Federacije Bosne i Hercegovine i kantona Sarajevo, načelnik općine Stari Grad i dekan ekonomskog fakulteta u Sarajevu danas su potpisali protokol o izgradnji nove zgrade ekonomskog fakulteta. Kako je najavljeno, u kompleksu sadašnjeg univerzitetskog kampusa bit će izgrađena najmodernija visokoškolska institucija u regionu. Objekt ekonomskog fakulteta ovim protokolom biće vraćen starom vlasniku, Srpskoj pravoslavnoj crkvi. U prvoj fazi projekta izgradnje novog ekonomskog fakulteta za projektnu dokumentaciju sredstva su osigurali federalna i vlada kantona Sarajevo. Ovim potpisom u ime vlade, u ime kantona Sarajevo, jednostavno smo izrazili svoju potrebu za takvi nečemu jer je radi se dvije stvari. Omogućuje se dobro obrazovanje studentima, s druge strane, šalje se jedna i politička poruka da je suživot u Bosni i Hercegovini osnovna stvar koja se mora ispoštovati. Da opština Stari Grad će završiti administrativnu proceduru, dakle po pitanju podjele te i imovine i vraćanja staroj pravoslavnoj crkvi i mi smo to već uradili još prije par mjeseci, tako da sa naše strane apsolutno tu nije ništa sporno. Predstavnici međunarodne zajednice opredjeljeni su za usvajanje zakona o povratu imovine. Zadovoljni su što je otpočeo proces restitucije i nadaju se da će i drugi u Bosni i Hercegovini slijediti ovaj pozitivan primjer. Today they put in writing and a commitment backed up by decisions of their governments. U pisanoj formi obavezali da će ispuniti obaveze koje proizlaze iz odluke vlade, a to su obaveze koje su date još prije 20 godina od strane vlasti Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine. Do kraja ove godine za idejni izvedbeni projekt zgrade ekonomskog fakulteta bit će izdvojeno između 600 i 800 hiljada maraka. Ovo je prvi slučaj vraćanja nacionalizirane imovine bez primjene zakona o restituciji.